Svi naši sugrađani koji budu učestvovali u energetskoj sanaciji, odnosno u ovom pilot projektu grada Užica sa Ministarstvom rudarstva i energetike, moraju svakako znači imati potrošnju, ubeleženu potrošnju od 30 kWh na električnom brojilu, s tim što svaki naš sugrađanin mora da ima legalizovan objekat, odnosno zakonjen objekat, da bude vlasnik tog objekta, kao i da je vlasnik brojila za koje konkuriše.